Ansambl pozorišta Timočke krajine Zoran Radmilović sutra polazi na turneju tokom koje će gostovati sa komadom Svašta u tri grada, Banja Luci, Virovitici i Šapcu. Raduju se nastupima u sva tri mesta jer je u Banja Luci publika probrana. Igrati pred njom je zadovoljstvo, ali i izazov, kaže upravnik Davor Marušić. Šabac ima jedno od najboljih pozorišta u Srbiji, a sa Viroviticom imaju dugogodišnju saradnju. Ono što je važno, mislim da smo uspjeli da održimo taj kontinuitet saradnje sa Viroviticom, koja prošle godine nije bila iz finansijskih razloga kod nas gost na festivalu, ali će biti, nadam se, ove jeseni. I dakle, bez obzira što oni nisu bili kod nas, mi idemo na njihov festival, na njihov poziv, naravno. To je jedan ozbiljan festival koji traje već, mislim, 13 godina, međunarodnog karaktera, ako uzmemo u obzir da su to pozorište iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije i Slovenije. Pozorišna publika u Virovitici vidjet će tamo 13 predstava u 4 ili 5 gradova, kako oni to sjajno organizuju kroz mjesec dana, vikendom se ili predstave. Po povratku u Zaječar nakon kraćeg odmora, Zaječarski teatar pokreće akciju Selu u pohode u okviru koje će igrati svoje predstave u okolnim selima po simboličnim cenama. U planu je da sela posećuju bar jednom nedeljno i da to ponovo nakon više decenija postane jedna lepa tradicija.